Među 700 prijavljenih projekata, Evropska nagrada za međukulturnu saradnju dodeljena je osnovnoj školi Vuk Karadžić za projekat Svi govorimo istim jezikom online magazin. Ova škola je jedina iz Srbije koja je dobila ovu nagradu u sklopu e-twinning programa. Nagrada im je uručena na konferenciji u Varšavi. Ono što je mene razlikovalo od ostalih nastavnika, to su aktivnosti kao što je uvođenje projektne nastave na moje časove. Mi imamo više od 10 autorskih projekata za protekle 3 školske godine, zatim uvođenje virtualne učionice u nastavu gde deca prave iskorak iz učionice i upoznaju se sa drugim zemljama, svojim vršnjacima. Mi smo posetili skoro sve zemlje na svetu putem Skype-a. Dalje imamo online časopis na engleskom jeziku u našoj školi, radionicu Fanetik koja funkcioniše na lokalnom nivou, pa se deca posećuju jedna druge iz škola i rade zanimljive aktivnosti. Takođe, ono što je lepo je što smo stvarili saradnju sa Bugarskom mešovitom školom. Nastavnica Milica Andonović jedan je od najboljih edukatora Srbije prema izboru Udruženja za podsticanje preduzetništva Živojin Mišić. Priznanje dobijaju edukatori čiji su časovi drugačiji i zanimljiviji i zbog toga što imaju inovativan i kreativan pristup nastavi i podstiču funkcionalno znanje. Proces selekcije trajao je 7 meseci. Bilo je preko 600 nastavnika i predstavnika Ministarstva obrazovanja iz 44 čak zemlje Evrope. Takođe su bili moji partneri na projektu, tako da smo se upoznali i uživo. I predstavili smo, ja sam predstavila svoj projekat u jednoj od Teach Meet-a, odnosno radionice za nastavnike. Tako da su i drugi nastavnici imali priliku da vide detaljnije zbog čega je taj projekat dobio nagradu. Osnovna škola Vuk Karadžić različitim aktivnostima obeležava 203. godišnjicu rada i postojanja.